Dela apostolska, 19. glava. Pavle u Efesu. Buna Dimitrija Zlatara. Pavle u Efesu. Dogodi se pak kad beše Apolos u Korintu, da Pavle prolažaše gornje zemlje i dođe u Efes i našavši neke učenike, reče im: Jeste li primili Duha Svetoga kada ste poverovali? A oni mu rekoše: Nismo ni čuli da ima Duh Sveti. A on im reče: U šta se dakle krstiste? A oni rekoše: U krštenje Jovanovo. A Pavle reče: Jovan je krstio krštenjem pokajanja, govoreći narodu da veruju u onoga koji dolazi za njim, to jest u Hrista Isusa. A kad to čuše, krstiše se u ime Gospoda Isusa. I kad Pavle položi ruke na njih, siđe Duh Sveti na njih i govorahu jezike i proricahu, a beše ljudi svega oko 12. Osnivanje crkve u Efesu. I uđe u sinagogu i govoraše smelo 3 meseca, raspravljajući i uveravajući o carstvu Božjem. I kada neki ostajahu uporni i neverovahu, huleći na put Gospodnji pred narodom, odstupi od njih i odvoji učenike, pa vođaše razgovore svaki dan u školi nekoga tirana. I ovo je trajalo 2 godine, tako da svi koji žive u Aziji čuše reč Gospoda Isusa, i Judejci i Elini. Skevini sinovi. I Bog činjaše neobična čudesa rukama Pavlovim, tako da su ubruse znojeve od tela njegova ili pojaseve nosili na bolesnike i oni se isceljivahu od bolesti, i zli duhovi izlažahu iz njih. A pokušaše i neki od Judejaca zaklinjača koji se skitahu da nad onima u kojima behu zli duhovi spominju ime Gospoda Isusa govoreći: Zaklinjemo vas Isusom koga Pavle propoveda. A behu neki 7 sinova Skeve Judejca, prvosveštenika, koji ovo činjahu. A zli duh odgovarajući reče: Isusa poznajem i Pavla znam, ali vi ko ste? Iskočivši na njih, čovek u kome beše zli duh nadjača ih i savlada, tako da goli i izranavljeni utekoše iz one kuće. I ovo doznadoše svi koji življaku u Efesu, i Judejci i Elini, i strah spopade sve njih i veličaše se ime Gospoda Isusa. I mnogi od onih koji su im poverovali dolažahu te se ispovedahu i kazivahu dela svoja, a mnogi od onih koji se zanimahu čarolijama sabraše knjige svoje i spaljivahu ih pred svima i proračunaše i nađoše da im je vrednost 50.000 srebrnika. Tako silno rastaše i jačaše reč Gospodnja. Pavlovi planovi. I kad se ovo svrši, naumi Pavle u duhu da prođe Makedoniju i Ahaju, pa da ide u Jerusalim, rekavši: Pošto tamo budem, valja mi i Rim videti. I posla u Makedoniju 2 od onih koji mu pomagahu, Timoteja i Erasta, a on osta neko vreme u Aziji. Pobuna u Efesu. A u vreme ono nastade ne mala buna zbog puta Gospodnjega, jer nekakav zlatar po imenu Dimitrije, praveći male srebrne Artemidine hramove, davaše majstorima ne mali posao, skupivši ove i njima slične zanatlije, reče: Ljudi, vi znate da od ovoga posla zavisi naše blagostanje i vidite i čujete da ne samo u Efesu, nego gotovo po svoj Aziji ovaj Pavle ubedi i odvrati mnogi narod, govoreći da to što se rukama čovečijim pravi nisu bogovi. I ne samo što će ova opasnost snaći naš zanat da bude prezren,
nego se i svetilište velike boginje Artemide neće računati ni u šta i propašće veličanstvo one koju sva Azija i sav svet poštuje. A kad oni ovo čuše, ispuniše se gneva i vikahu govoreći: velika je Artemida Efeska. I sav grad napuni se meteža i navališe jednodušno na pozorište i uhvatiše Makedonce, Gaja i Aristarha, saputnike Pavlove. A kad Pavle htede da ide među narod, ne dadoše mu učenici, a neki od azijskih poglavara, koji mu behu prijatelji, poslaše poruku moleći ga da se ne pojavljuje u pozorištu. Jedni pak vikahu jedno, a drugi drugo, jer zbor beše smućen i većina ih ne znađahu zašto su se skupili. A iz naroda izvukoše Aleksandra kad ga Judejci istakoše. Aleksandar pak mahnuši rukom htede da se brani pred narodom, a kad prepoznaše da je Judejac, povikaše svi u glas i vikahu puna dva časa: velika je Artemida Efeska. A gradski pisar, utišavši narod, reče: ljudi Efesci, ko je taj čovjek koji ne zna da je grad Efes služitelj velike boginje Artemide i njenog kipa koji je sa neba pao? Pa kad je to neosporno, treba da budete mirni i da ništa naglo ne činite. Jer dovedoste ove ljude koji niti hram pokradoše, niti boginju vašu pohuliše. A Dimitrije i majstori sa njim, ako imaju tužbu na nekoga, postoje sudovi i postoje namesnici, neka tuže jedan drugoga. Ako li nešto drugo ištete, to će se rešiti na zakonitom zboru. Inače smo u opasnosti da budemo optuženi za današnju bunu, a nema ni jednoga razloga kojim bismo mogli opravdati ovaj metež. I ovo rekavši, raspusti zbor.